Nagrada 22. oktobar opštine Odžaci ove godine dodeljena je u 4 kategorije, a dobitnicima je uručena na svečanoj sednici Skupštine opštine Odžaci, koja je održana u petak u Srpskom Miletiću povodom dana opštine 22. oktobra. Dobitnik nagrade za izuzetna dostignuća u oblasti privrede je Branko Babić, osnivač i vlasnik kompanije Fee Academy. Za najbolje postignute rezultate u oblasti sporta nagrađen je košarkaški trener Miloš Pađen, asistent u ženskoj reprezentaciji Srbije. Narodna biblioteka Branko Radičević iz Odžaka dobitnik je nagrade za izuzetna dostignuća u oblasti kulture, a Crveni krst Odžaci za najveći doprinos u oblasti humanitarnog rada. Priznanje koje se sastoji od povelje i zlatnika laureatima su uručili predsjednica opštine Latinka Vasiljković i predsjednik Skupštine opštine Goran Đaković, dok se u ime nagrađenih zahvalio predsjednik Crvenog krsta Odžaci Radivoje Radivojević. Predsjednik Skupštine opštine Odžaci Goran Đaković rekao je da opštinska vlast na čelu sa Srpskom naprednom strankom gradi bolji život za sve građane, sledeći politiku predsjednika Aleksandra Vučića, istakavši da je poverenje koje su lokalnoj vlasti ukazali građani velika obaveza. On se zahvalio svima koji su dali doprinos ostvarenju zajedničkog cilja. Iskrena i prijateljska podrška pokrajinske republičke vlade je nešto bez čega naša opština ne bi mogla tom brzinom da se razvija. Na tome im uvek dugujemo neizmernu zahvalnost i veliko poštovanje. Đaković u svom govoru istakao i da je po prvi put svečana sednica povodom dana opštine organizovana van Odžaka, zahvalivši se građanima Srpskog Miletića na divnoj i toploj dobrodošlici. Danas smo ovde u Srpskom Miletiću, selu koje je simbol otpora svemu onome što u ranijem periodu nije valjalo. Selu vrednih i poštenih domaćina, selu u kome smo kao aktuelna vlast dosta uradili, selu u kome planiramo još mnogo da radimo. Vama, građanima Srpskog Miletića, veliko hvala na ovakvoj divnoj i toploj dobrodošlici. Latinka Vasiljković je na svečanoj sednici navela da opština Odžaci odaje priznanje onima koji su u Drugom svetskom ratu dali živote u borbi za slobodu, kao i brojnim znanim i neznanim građanima koji su svojim radom i pregalaštvom doprineli napretku i razvitku opštine. Ovogodišnji praznik obeležavamo u opštini koja laganim, ali sigurnim koracima unapređuje privredni ambijent, obnavlja i gradi novu infrastrukturu, dobija nove sadržaje u cilju ostvarivanja opšteg dobra i napretka merljivog za samu opštinu i za sve njene stanovnike i postaje mesto boljeg, kvalitetnijeg i ugodnijeg života. Predsjednica opštine Odžaci je naglasila da opštinska vlast u svom radu i naporima ima ogromnu i nesebičnu podršku predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, vlade Srbije kao i pokrajinske vlade na čelu sa Igorom Mirovićem. Voljom naroda koji je za nas glasao, pružena nam je prilika da služimo u interesu svih stanovnika opštine Odžaci. Prilika koju trebamo iskoristiti da promenimo živote naših građana na bolje u opštini u kojoj će naša deca i njihova buduća pokolenja želeti da odrastaju i žive. Tim koji vodi ovu opštinu svestan je te obaveze koja nije ni laka ni beznačajna. Upravo zato predstavlja izazov koji želimo da pretvorimo u svoju razvojnu šansu. Vasiljković je čestitala ovogodišnjim dobitnicima nagrade 22. oktobar, istakavši da su oni svojim radom i delima zaslužili najviše društveno priznanje u opštini Odžaci. Svečanoj sednici kojom je obeležen dan opštine prisustvovale su zvanice iz javnog, političkog i društvenog života opštine Odžaci, predstavnici republičke i pokrajinske vlade, Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, Zapadnobačkog upravnog okruga, bratskih i prijateljskih opština, vojske, policije i verskih zajednica. U holu Doma kulture u Srpskom Miletiću, gde je održana svečanost, postavljena je izložba koju su priredili muzejske jedinice iz Odžaka i Udruženje žena iz Srpskog Miletića, a program je završen nastupom gudačkog kvarteta Studio Alektik i koktelom.